stigli smo i do Melenaca, a kad smo u ovom selu, onda smo kod Deda Žive stigli na pravo mesto u pravom trenutku da provjerimo kakva je situacija posle ovih silnih kiša, da porazgovaramo i na temu ovogodišnje žetve strnih žita, ali i stanja useva. Naravno da ova priča ima posebnu težinu jer Deda Živa Đurić je istinski poljoprivredni vuk, čovek koji je od malih nogu vezan pupčanom vrpcom za zemlju, za zemlju koja ga hrani, koja hrani njega i njegovu porodicu. Otvorili smo priču na temu žetve, ali i stanja useva. Kiša je dobro došla, ove godine redko kad smo imali ovoliko kiše, kao primer i dokaz toga da da je da bi je kiša mnogo pomogla, evo ovo iza leđa nama, ovaj, ovaj sam kukuruz govori ovaj, kako mu je, s tim što... Što se tiče uh, žetve u, u Melence, ona je pri kraju ostala još jedno vrlo mali devo da se uradi. Jeste, sigurno je da je, da je žita malko pretrpila ovu kišu, ali ja sam siguran u to. Neću da kažem da mislim, nego sam siguran da mi seljaci više ćemo dobiti od ove kiše na kukuru, suncu, kreći sve ostale usove, nego ono što smo izgubili malo na kvalitet na pšenicu. Tako da kiša je dobro došla i evo sad je na koliko plati prognozu da će da počinje da bude lepo vreme, što je naš to ovaj, obradovalo, ima dete da se kosi, ima još malo žite da se radi, ali nismo izgubili, više smo dobili nego što ćemo izgubiti. Da se vratimo na žetvu, deda živo. Mnogi kažu vole kada im pšenica ne pokisne. Je li to dobro? E, nije dobro. Nije dobro zato što ja, meni je bliži sa 70. godini, pamtim i kamare i krstine. I stari ljudi su govorili, a to je sad upravo ovo vreme i unazad nekih možda desetak dana. Ako krstine na njivu, i ako kamar u avluju proklijaju, bit će rodna godina, bit će kukuruza. E, upravo se to desilo sad. Žetva je pri kraju, gotovo možda se kaže, možda ima jedno 10% što nije urađeno. Ali to je beznačajno. Teda živo, kakav je kvalitet, kakve ste prinose postigli i znam da sejete domaće seme uglavno domaće seme i mogu da kažem da sa prinosima smo zadovoljni. E, neću da govorim koja sve, ali neko je imao i 42 metra po jutru pšenice, a bilo je između 33, 35, 37, tako da nije to tako ni loše, samo je loše cena. Evo ovako, što se tiče tog kvaliteta pšenice, mnogo se priča, a ja sam zagovornik toga i pristalica toga. Jedno mora država, semenske kuće, da se opredele za onu vrstu pšenice koja našoj zemlji treba za hleb, peciva, kolače i tako dalje. Što znači da ta vrsta pšenice mora da se razlikuje od one druge. A to je ona druga koja je lošije kvaliteta, koja nema glutena, ne znam, sada ja ne ređu šta je sve to. Znači, mi smo za to, seljaci, prihvatamo i uradit ćemo to. Neka nam država, semenske kuće, obezbede tu pšenicu koja ima glutona, koja ima svega toga najbolje, koja će biti iskuplja, mi ćemo nju da sejemo. Ali... Ali ne da ide u jedan koš, nego da ide posebno ova, evo šta su uradili sa ječmom. Ja sam seju i jačma i kad sam izdao jačan na, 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 na vagu i u silos, on je uzao tamo pa je meri, ne znam koliko ima čega, i ako ima do 12-13, ide u stočnu hranu, ta je 16.000, a ako ima veće za pivaru, ta je 17 dinara. Pa daj mi tu za 17, što mi daješ koliko ovu za... Znači i tu treba razliku napraviti. Eh, to... Oni da jačan su napravili razliku, neka napravi do na pšenicu. To sam htio da pitam, ali treba da platim, ali iskuplje. Pa upravo sam to i kazao, treba da ta pšenica koja zahteva e, kvalitet i sve to, ono ona mora biti skuplja. I mi smo za to da, da sejemo ono što je skuplje, da imamo da zaradimo. Mi oćemo da sejemo, da radimo ono što nas slučajci mi poručuju, A ne da se jedno sve, svašta da jedno ide i, i samo sve se više priča o tome, ali se sva više ne radi na tome. To jedno mora da se razvrsta pšenica mora da se zna kvalitet, koji je šta cena, kvalitet i gotovo. Pa ja sam sa sejem. Banat ne pamti da je ovoliko kiše u posljednjih nekoliko godina dobio i zato ovde zadovoljno trljaju ruke jer bit će i soje, i kukuruza, i suncokreta. Da, jesmo, svi smo osmijek na licu, svi smo raspoloženi, veseli, e, zato što vidimo evo, kukuruzi i suncokreti, ubećavu lepro, hvala Bogu, pa sad mi seljaci volemo da kažemo samo neka rodi dasta pa mokre bilo jeftinije. Ali eto verujem da ovaj dobro mi nama je suženo ovaj tržišta i sve to, ali mislim da će se naći jedna adekvatna cena. Pšenica je jeftina, tu nema šta, tu ćemo jako malo zarade imati a što se tiče kukuruza ostaje da se vidi, ne znam kako tržište stoji sa izvozom i tako dalje. Nadamo se da će suncukret, valjda je red slaviše da suncukret već jednom skoči gore, a već koliko godina, tri i po, tri i po, godinama, godinama. Pa red je zare da ode ta cena malo gore. Upravo to što bi odšlo gore, upravo bi to naša zarada bila. Deda živo, da se zahvalim za ovaj prvi deo razgovora. Hvala vam što ste govorili i nadam se da ćemo se družiti kad bude žetva suncokreta, kad bude žetva kukuruza, berba kukuruza i kad bude sve ostalo na jesen da vidimo kakve smo plodove jeseni ubrali. Ja sam vama zahvalio što ste došli i se televiziji Novi Sad, odnosno emisiji Otkos, tebi kao glavnom uredniku. E, po tome se vidi da ti obilaziš seljake, po seljima ideš direktno na njivu koje što si sad došao. Na njivu kukuruz, vinograda vidiš, a ne da slušaš priče iz kancelarije, šta pričaš, šta će biti, kako će biti. Ti radiš upravo onako kako mi seljaci zahtevamo i tražimo direktno od seljaka i njegovih usta da, da čuješ kakva je situacija. Hvala ti lepo. Lepo je bilo naći se u društvu našeg domaćina, u društvu čoveka koji ima razloga za zadovoljstvo, jer njegovim koracima krenuli sinovi unuci, nastavljaju tamo gde je deda stao. Ali poznajući živu Đurića neće on još dugo stati, ima u njemu još baruta. Taj može još da radi, da vuče. On je jednostavno taj koji ne može bez zemlje i kojem uvek kad se vratimo radujemo se jer kod njega ne možeš a da posle snimanja ne sedneš da popiješ pokoju i da pojedeš dobru kašiku banatskog paprikaša od rovašenog petla sa rezancima, sirom umusanim, slaninom začinjenim